Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo je konkurs za upis u srednju školu unutrašnjih poslova Jakovine Nadović u Sremskoj Kamenici u školskoj 2024-2025. godini. Opšti uslovi za prijem kandidata su da kandidati imaju državljanstvo Republike Srbije, da imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije, da imaju manje od 17 godina pre početka školske godine, da se protiv kandidata ne vodi krivični postupak, odnosno da mu nije izrečena vaspitna mera ili kazna maloletničkog zatvora, da ispunjava kriterijume zdravstvene, psihološke, fizičke sposobnosti i bezbednosti uslova za sticanje obrazovanja. Kandidati prijavu podnose preko roditelja, odnosno zakonskog zastupnika. Konkursna dokumentacija i bliže informacije i detalje o konkursima mogu se preuzeti u svakoj policijskoj stanici i policijskoj upravi, kao i na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva prosvete i sajtu Srednje škole unutrašnjih poslova. Prijemni ispit je eliminacionog tipa, odnosno karaktera, traje 3 dana i sastoji se iz 4 dana. Prvi deo je opšti lekarski pregled, zatim provera bazično-motoričkog statusa, zatim provera psihološke selekcije i specijalističkog lekarskog pregleda. Nakon završenog prijemnog ispita, formira se preliminarna, najprije, zatim i konačna rang lista. Rang lista se utvrđuje na osnovu uspeha na završnom ispitu, opšteg uspeha od 6. do 8. razreda osnovne škole, provere psihološkog statusa, provere bazično-motoričkog statusa i broja bodova na takmičenjima u skladu sa pravilnikom o upisu učenika u srednju školu. Koja su, da kažemo, prava i pogodnosti budućih učenika srednje škole unutrašnjih poslova? Oni imaju besplatno školovanje, imaju pravo na besplatnu ishranu i smeštaj u internatima Ministarstva unutrašnjih poslova, imaju besplatno obezbeđen neophodni školski pribor, odeću, obuću i drugu opremu neophodnu za pohađanje nastave i boravak u školi, kao i zdravstvenu zaštitu i osiguranje od nezgoda. U sklopu školovanja, pored nastavnih aktivnosti, učenicima u toku boravka u periodu od 4 godine omogućen je veliki broj vannastavnih aktivnosti, kao što su sportske sekcije, humanitarne akcije, saradnje sa zajednicom, učešću u manifestacijama u organizaciji MUP-a i drugih državnih organa. Nakon završene srednje škole unutrašnjih poslova, svršeni učenici srednje škole unutrašnjih poslova automatski zasnivaju radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova i Ministarstvo unutrašnjih poslova im pruža mogućnost daljeg karijernog razvoja i napretka i stručnog usavršavanja. Takođe, imaju mogućnost nastavka daljeg školovanja na Kriminalističko-policijskom univerzitetu, kao i na drugim fakultetima u državi Srbije. Srednja škola unutrašnjih poslova u periodu trajanja, u prvobitnom periodu trajanja od 1967. godine do 2009. godine, za 42 godine trajanja iškolovala je bez malo 15.000 učenika, odnosno pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Upravo Ministarstvo unutrašnjih poslova kao potrebu je prepoznalo ponovo formiranje, odnosno osnivanje srednje škole unutrašnjih poslova, te je nakon pauze od 14 godina prošle godine ponovo oformljena srednja škola unutrašnjih poslova i prošle godine su nakon ponovne pauze od 14 godina primljeni novi učenici u srednju školu unutrašnjih poslova. Prošle godine iz Pirotskog okruga, odnosno sa teritorije policijske uprave Pirotu, primljeno je 2 kandidata. I to ženskog pola, nisam napomenuo da je konkurs otvoren kako za kandidate muškog, tako i ženskog pola. Takođe, nisam napomenuo da je konkurs otvoren u periodu i traje od 5. februara do 26. februara ove godine. I u tom periodu, da kažem, imaju vremena potencijalni kandidati, ukoliko još uvijek nisu odlučili, da izaberu i da konkurišu na upisu srednje škole unutrašnjih poslova. Na kraju bih pozvao sve potencijalne kandidate da, ukoliko još uvijek nisu odlučili, da izaberu i da njihova dalja škola bude srednja škola unutrašnjih poslova i da njihov dalji životni poziv i zanimanje bude poziv policajca i da budu pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i kao jedno veoma humano i plemenito zanimanje.